Iz kantonalne privredne komore ovu godinu ocijenili su uspješnom za domaće privrednike. Naglasili su da za promociju privrede Tuzlanskog kantona jednako su zaslužni i mediji, tako da novogodišnji prijem predstavlja jedan vid zahvalnosti za uspješnu saradnju. Mi svake godine pravimo ovaj prijem za medije i moram reći da bez medija ova kuća ne bi imala ovakve rezultate, jer bez vas ne može, ovo sve što mi radimo, ako vi niste to objavili i prikazali, ništa ne bi se značilo. To bi došlo do privrednika, ali nekad kasnije, a vi ste upravo ti koji nam svake godine ažurno, revnosno, tačno i iskreno prenesete ono što mi radimo. I doista zahvaljujemo se vama i vašim medijskim kućama koje su to radile. Očekivanja za narednu godinu su optimistična, a zajednička saradnja medija i privrednika će biti nastavljena na obostrano zadovoljstvo.